Sa željom da se bratska saradnja podigne na viši nivo, kao amanet Šemsudina Kučevića, predsjednik opštine Bajram Paša, Atila Ajdinler upriličio je prijateljski radni sastanak sa novim predsjednikom opštine Tutin, Kenanom Hotom i njegovim saradnicima. Naša je obaveza da vama, kao čovjeku koji je naslijedio takvog velikana, pomognemo da uspješno radite za boljitak Tutina, ali i Sandžaka. U Turskoj i opštini Bajram Paša naša su vrata uvijek otvorena, rekao je ovom prilikom Ajdinler i naglasio da ga na to obavezuje djelo Šemsudina Kučevića. U ime građana Tutina, predsjedniku opštine Bajram Paša te Udruženju Bošnjaka Bosna Sandžak zahvalio se predsjednik opštine Tutin na organizaciji skupa sjećanja na rahmetli Šemsudina Kučevića i tom prilikom istakao da bi volio da na ovaj način nikada nije došao na mjesto predsjednika. Ono što mogu da garantujem da ću u svakom smislu dati svoj maksimum kako bi uspio da ispunim veliki amanet koji je ostavio rahmetli Šemsudin Kučević zbog poštovanja i divljenja koje lično osjećam prema tom velikom čovjeku, te da nastavim putem koji je on trasirao radi dobrobiti građana Tutina i Sandžaka, rekao je na prijemu u opštini Bajram Paša predsjednik opštine Tutin Kenan Hot.